الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. Od jako bitnih svojstava koja vjernik treba pri sebi da ima jeste svijest o tome da ga uzvišeni Allah motri i da uzvišeni Allah dobro zna ono što on čini. Znači da su svi njegovi postupci pomno praćeni i da su zabilježeni i da će odgovarati za ono što čini. Ovaj osjećaj da uzvišeni Allah motri čovjeka posebno je bitan u našem vremenu. Tim prije što čovjek u vaktu u kome mi živimo može uraditi iz svoje kuće sjedeći u prostoriji zatvorenoj, može uraditi toliko grijeha zbog koji su neki ljudi možda morali putovati po zemlji da bi učinili takve ili slične grijehe. Pa je čovjeku dužnost da pazi na svoja djela i da zna da ga uzvišeni Allah gleda i da zna ono što on čini. I brojni ajeti u Kur'anu podstiču čovjeka ili grade mu ovu svijest da uzvišeni Allah zna i ono što je u njegovim prsima. Zna sve što je skriveno i ono što je tajnije od svake tajne. Jer čovjek kada uzvišeni Allah zna i bilježi čovjeku kada namjere njegove, ako želi da učini djelo određeno. Kako je došlo u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže uzvišeni Allah, znači u hadisi kudsi, kada moj rob kaže odluči, kada nanijeti da učini neko dobro djelo, kaže ja mu upišem to dobro djelo sve dok ga ne uradi. Upiše ga kao jedno dok ga ne uradi. Kaže pa ako ga uradi, onda mu ja to kaže upišem kao 10 dobrih djela. Ja mu upišem to kao 10 dobrih djela. A kaže ako odluči da uradi loše djelo, ja mu ga kaže ne pišem dok ga ne uradi. Kaže ako ga uradi, onda mu upišem jedno loše djelo. Uzvišeni Allah znači zna sve što je skriveno i sve što čovjek namjerava da učini i ništa uzvišenom Allahu azzawajal nije u tom pogledu tajno, niti postoji nešto što uzvišeni Allah jeli ne zna. A u hadisu je došlo, vjerodostojnom hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik upitao Džibrila alejselam o ihsanu, pa kaže da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Pa i ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. I kao što je tražio Muaz ibn Džebel, kako došao kod imama Taberanije, od poslanika sasvim da ga nasavjetuje, pa mu je rekao, kaže, obožavaj Allaha, kaže, kao da ga vidiš. I kaže, smatraj se da si mrtav. Smatraj se smrtav, jer smrt je blizu, to je samo pitanje vremena, je li tako? Kada će čovjek ostariti i umrijeti, ako dočeka starost. Ako dočeka starost. I ako pogledamo u hadis koga je zabilježio Buharija i Muslim također od Ebu Hurere, gdje spominje poslanik Al-Saneme 7 kategorija ljudi koji će uzvišeni Allah na sudnjem danu smjesti u svoj hlad kada ne bude bilo drugog hlada. To su pravedan vladar. To je pravedan vladar. To je mladić koji odraste u pokornosti uzvišenom Allahu. I to je čovjek koji se sjeti Allaha u samoći, pa zaplače. U samoći. I to je čovjek čije srce bilo vezano za džamiju. To je četvrta kategorija. Peta kategorija jesu dvije osobe koje su se voljela radi uzvišenog Allaha. Šesta kategorija jeste čovjek koga pozove lijepa i ugledna žena da učini nemoral, a on kaže ja se Allaha bojim. I sedma skupina jeste čovjek koji da sadaku svojom desnicom tako da ne zna njegova ljevica šta je udjela desnica. Ako pogledamo ovih 7 kategorija, vidjet ćemo da je pri njima ova svijest. Ova svijest. I pravedan vladar, i mladić koji odraste u pokornosti Allahu, i čovjek koji dijeli sadaku, i čovjek koji ne želi činiti nemoral,
sve ove skupine, pri njima je izgrađena ova svijest da ih uzvišeni Allah motri i da će ih pita za njihova djela. Pa su zaslužili jednu posebnu nagradu na sudnjem danu, a to je da budu smješteni u hlad ispod Allahova prijestolja. Humejd al-Tawil je upitao Sulejman ibn Alija, kaže, ili mu je rekao, kaže, posavjetuj me. I to je bilo kod našeg selefa, kod naših prethodnika, je to bio običaj, kad sretne neko, kaže, daj mi savjet, reci mi rečenicu koja će mi koristiti. Pa mu je rekao, kaže mu Sulejman ibn Ali, kaže, ako si Allahu nepokoran dok si sam i znaš da te Allah gleda, znači, svjestan si da te Allah gleda, ali si mu pored toga nepokoran. Kaže, ti si jako hrabar. Ti si hrabar do bola. Kaže, a ako mu činiš nepokornost i misliš da te Allah ne vidi, kaže, onda si počinio nevjerstvo. Znači, kako god okreneš, tvoji postupci nisu dobri. Bilo da činiš da si svjestan da te uzvišeni Allah gleda ili da si ubijeđen da te uzvišeni Allah ne vidi, što je znači još, što je još veći, što je još veći grijeh. Naš poslanik Islama Muhammed sa osreme je dobio, kako je došao kod imama Nesaije sa dobrim lancem prenosilaca, rekao bi u svojoj dobi, kaže, Allahumme inni es'eluke ili es'eluke hašijeteke fil gajbi o šehade. Kaže, ja te molim da budem bogobojazan kada me ljudi vide i kada me ne vide. Kada sam u osami i kada sam sa drugim ljudima. Molim te za bogobojaznost. Jer ta bogobojaznost u osami, ona je posebno bitna. Došlo u hadisu koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Seobana radijallahu ta'ala anhu, da je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ja znam ljude, pripadnike moga umeta, kaže, koji će doći na sudnji dan, a imaju jako mnogo dobrih dijela. Kaže, pa će im uzvišeni Allah ta njihova dobra dijela pretvoriti u rasturenu prašinu. Pa su kazali ashabi Allahov poslanik, ko su ti ljudi? Obavijesti nas da znamo, da ne budemo kao oni, a mi ne opazimo. Pa je rekao poslanik, kaže, to su sinovi vaše kože, govore vašim jezikom. Klanjaju noći namaz kao što i vi klanjate. Znači, po spoljašnjosti to su odlični ljudi, pravi mu'mini. Međutim, gdje je problem? Gdje je krnjavost? Gdje je propust? Gdje je belaj? Kaže poslanik, وَلَكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ إِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ انْتَهَكُوهَا. Ali su, kaže, to ljudi koji kada se osame prelaze Allahove granice. Nema te svijesti izgrađene da ga uzvišeni Allah posmatra i da će biti odgovoran za postupke koje čini u svojoj osami. Jer tada dolazi do izražaja prava bogobojaznost. Pred ljudima, naravno, čovjek se stidi pred ljudima otvoriti svoj mobilni aparat i gledati nešto što je zabranjeno. To je, priroda vjernika da tako nešto ne uradi. Međutim, kada se osami, da li će to činiti ili neće činiti, ovisi kolika je njegova svijest da ga uzvišeni Allah azzawajalla motri i da vidi ono što on čini. Molim stvoritelja tebarekutaala da nas učini od onih koji su bogobojazni, da nas proživi u društvu bogobojazni, u društvu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, iskreni dobri šehida, a divni su oni društvo. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.